Ove godine Međunarodnu školu za studije holokausta Jad Vašem pohađalo je 25 prosvetnih radnika iz Srbije, među kojima je bio i profesor istorije Pirotske gimnazije Vladica Tošić. Seminar se organizuje u saradnji Ministarstva prosvete Srbije, Izraela i Centra Jad Vašem od 2008. godine. Tošić je prezentovao projekat Memorijal sećanja na stradanje pirotskih Jevreja. U razgovorima sa Jevrejskom zajednicom Srbije, ali isto tako i sa drugim relevantnim činiocima koji se bave temom holokausta, uz podršku grada Pirota, izrađen je projekat Memorijala sećanja na stradale pirotske Jevreje. Osnovna namena jeste upravo da sačuvamo sećanje na pirotske Jevreje, ali isto tako i na Srbi i Rome koji su stradali nedužni tokom Drugog svjetskog rata, želeći upravo da koncept Jad Vašema o edukaciji holokausta prenesemo na mlade generacije. I ono što je najvažnije što je Jad Vašem uspeo, a to je da ljude sačuva od brojeva, odnosno da ljudi nisu samo puka statistika i broj, već ljudi imenom i prezimenom. Mi imamo sačuvanu dobru arhivsku građu koja se bavi temom stradanja pirotskih Jevreja. Sam koncept Jad Vašema primjenit ćemo u ovom našem projektu, a to je da pre svega prikažemo život Jevreja i jevrejske zajednice u Pirotu pre Drugog svjetskog rata, tokom Drugog svjetskog rata i nažalost samo stradanje pirotskih Jevreja marta 1943. godine. Međunarodna škola za obrazovanje o holokaustu osnovana je 1993. godine i organizuje obrazovne programe i izrađuje edukativne materijale. Jedina je škola ovog tipa u svetu sa jedinstvenim pristupom obrazovanju o holokaustu koji omogućava polaznicima da steknu šire razumevanje onoga što se dogodilo u tom vremenskom periodu. Država Izrael stoji iza ove međunarodne škole, jedinstvena je, profesionalno smo osnažili svoje kompetencije, dobili smo jedan pedagoški alat koji možemo da primjenimo u svakodnevnoj nastavi. Tema holokausta se izučava u starijim razredima srednje škole i u osmom razredu osnovne škole. Metodi i način rada su primjenljivi svuda u svetu i ovu školu pohađaju praktično prosvjetni radnici čitavog sveta koji se bave temom holokausta i sam Jad Vašem je uspeo da menjajući i prilagođavajući svoj koncept rada, upravo kao što sam rekao, temu holokausta približi prosvetnim radnicima, ali prošle godine su bili predstavnici arhiva, medija, vojska je, policija uključena je iz Izraela. Svakodnevno su, znači, grupe dolazili u Jad Vašem i imali i radionice i predavanja vrsnih stručnjaka i pedagoga koji se bave ovom temom i metodičara koji na pravi način, znači korištenjem istorijskih činjenica i materijala, ovu temu su učinili vrlo pristupačno učenicima i ono što je najvažnije, rekao sam da su oni sačuvali imena i prezimena, dakle ljudi, napravili su lične istorije, životne priče koje su emotivno veoma važne da bi razumjeli istorijski kontekst samog holokausta. Učesnicima seminara obratili su se direktor Odeljenja za Evropu Međunarodne škole za studije holokausta Jad Vaše Marišel Bad Kaplan i načelnica sekcije za Balkan u ovoj školi Lija Miha, kao i ambasador Srbije u Izraelu Milutin Stanojević. Polaznici škole susreli su se i sa Tuvijem Josifovićem, posljednjim preživelim svedokom stradanja pirotskih Jevreja.